أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu u svome Kur'anu Kerimu obraća nam se sljedećim riječima: Estaizu billah. Kul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Reci ti njima, o Muhammede, nije nam se moglo desiti osim ono što nam je Allah propisao da nam se desi. On je naš gospodar, dobročinitelj i skrbnik, i zato neka se na Allaha osvone vjernici. U ovom sobetu progovorit ćemo nekoliko riječi o značenju ovog kuranskog ajeta. Uzvišeni Allah hoće da nam kaže ovim riječima: reci ti njima, o Muhammede, dobro ili zlo koje im se desi, sve zajedno izezela im je propisano još u levhi mahfuzu Allahovom upisano. Slagali se ljudi s time ili ne slagali, ništa se neće promijeniti. Naš mevla, Allah dželešanu, naš gospodar i dobročinitelj i skrbnik, brine se o nama, neprestano nam pomaže, i zato se u svemu tome treba na njega osloniti. Biti zadovoljan sa njegovim izborom i onim što nam je odredio da nam se desi, i sve poslove nakon što izvršimo naše obaveze i ono što nam je on naredio, prepustiti njemu, njegovoj veličini i njegovoj dobroti. Naš iman, naše vjerovanje u Allaha dželešanu, to od nas traži, jer u istinu nema niko osim njega ko djeluje i ko određuje šta će se desiti, ili bez njega se ništa ne dešava. Tri shvatanja ili tri stvari postoje koje, ako robovi obrate pažnju na njih, usvoje ih u svome vjerovanju, počnu tako razmišljati i shvatati svijet oko sebe, riješit će ih od nepotrebnog umora, nepotrebne brige, nepotrebne tuge, uvesti ih u svijet rahatuka i njihovo srce smiriti s njihovim gospodarom. Prva je, a vezana za ovaj ajet koji smo pomenuli, da shvatimo da je sve još iz ezela, od praiskona, uzvišeni Allah odredio da će se tako desiti. Sa potpunim, nesumnjivim, istinskim uvjerenjem, ovo ako usvojimo, onda ćemo znati da ono što nam se nije desilo i nije moglo da se desi, niti je bilo šanse da se desi, ono što je uzvišeni odredio mora se desiti i ne može se izbjeći njegovo dešavanje. Jer uzvišeni kaže: Estaizu billah, kul la yusibana illa ma kataballahu lana. Ne može vam se desiti, reciti njima, Muhammede, osim ono što vam je Allah uzvišeni propisao. Ili kaže: ako vam Allah dadne kakvu nevolju ili poteškoću, postoji li iko osim njega ko vam to može otkloniti? Pjesnik u jednom stihu o ovome kaže: ono što ti je određeno mora ti se desiti, dok ono što ti Allah nije odredio nećeš moći ostvariti, koliko god ti se trudio, razmišljao ili pokušavao da to ostvariš, uvažujući trud sa svoje strane.
Usto ono što ti je Allah propisao, desit će se tačno određeno i propisano vrijeme kad je on to htio da se desi. Osobe koje su neznalice u ovom pogledu i ne shvaćaju da iza svega što gledamo ima upravitelj koji sa svime upravlja, bespotrebno se umaraju pokušavajući da ostvare želje i poslove koje im Allah Dželešanu nije propisao. Nakon što ne uspiju, osjećaju tugu u svojim srcima. Hazreti Ali radijallahu anhu nam kaže, skrećući nam pažnju na Allahove riječi, da postoji 7 ajeta koje, ako ih proučimo i obratimo pažnju na njihovo značenje, i ako o njima razmišljamo, on kako kaže, kad bi se spojilo nebo i zemlja jedno u drugo, kad bi udarilo i mi se našli u tom, Allah bi nam pokazao put spasa. Pa ćemo ih navesti, to je značenje ovih ajeta. Prvi je već navedeni ajet koji kaže, reci Muhammede, ne može im se desiti osim ono što je Allah propisao da im se desi. Drugi kaže, ako Allah da da te pogodi kakva nevolja, nema niko osim njega ko može da te toga riješi i da te iz toga izbavi. Treći nam kaže, ne postoji ni jedno živo biće na zemlji kojem Allah Dželešanu ne daje opskrbu i o kojem se on ne brine na ovaj način. Četvrti nam kaže, ja se oslanjam na Allaha, moga i vašeg gospodara. Nema ni jedno stvorenje na zemlji, a da nije u cijelosti i u potpunosti u njegovoj vlasti i da on s njime ne radi ono što on želi. Peti nam kaže, koliko i koliko ima stvorenja na zemlji koja ne skupljaju svoju opskrbu. Allah ih hrani, a i vas. I o vama se brine, znači. Šesti kaže, ono što uzvišeni Allah dadne od svoje milosti i otvori svojim robovima, pa nema nikoga koji može to uskratiti nakon što im on dadne. I ako im on uskrati i ne dadne, nema niko da im to može dati. On je El Aziz, silni, što znači svoju odredbu koju je donio, donijet će na mjesto i ne može ga niko spriječiti. I on je El Hakim, on mudro raspoređuje i daje svakome onome kome nešto treba, to što mu treba. Sedmi ajet kaže, kad bi ti njih pitao ko je stvorio nebesa i zemlju, rekli bi Allah Dželešanu je stvorio. Pa onda, ako bi mi Allah dao kakvu štetu, mogu i ti kojima se vi klanjate mimo Allah Dželešanu tu štetu da mi otklone, ili ako bi mi Allah Dželešanu kakvu milost i korist dao, mogu i oni da ga spriječe i da mi on to ne dadne, ti reci Allah je meni dovoljan. Neka se na Allah Dželešanu oslone oni koji traže oslonca i uporišta u životu. Svi ovi ajeti koji su navedeni, na čija značenja, ako obratimo pažnju, imat ćemo u korist koju nam preporučuje Hazreti Alija, govore nam da je sve još od praiskona od Ezela odredio uzvišeni gospodar. Sve sa svrhom, sve sa ciljem, u svemu ima korist i zbog toga se onaj koji vjeruje Allah Dželešanu može u njega pouzdati i pustiti mu da on te poslove vodi. Druga stvar o kojoj treba povesti računa jeste da prema svojim robovima uzvišeni gospodar odnosi se sa svojim rahmetom neprestano. Znači, prema svima nama odnosi se sa svojim rahmetom milošću i sa svojim šefkatom sa samilošću, sa žaljenjem,
ima ta svojstva s kojima prema nama postupa. Ibn Ataullah al-Iskenderi u svom Hikemu navodi nam sljedeću mudrost, gdje nam kaže: od najboljih i najzabranijih trenutaka u kojim se možemo naći jeste onaj u kojem se osvjedočujemo u svoju ovisnost od Allaha dželešanu. To jest da bez njega ne možemo ništa. Pa nam on ovim hoće preporučiti: ako želiš da budeš obilno darovan od uzvišenog Allaha, da se nađeš u njegovoj velikoj dobroti, onda ovo razumijevanje svoje ovisnosti o njegovoj milosti nastoj da razviješ do maksimuma. Da znaš da si o njemu ovisan sa punim i potpunim uvjerenjem. Treće, na što još trebamo obratiti pažnju, je tevhid. Dakle, ostvarivanje čistog ili potpunog tevhida, a to je da shvatimo da sve što se oko nas dešava jeste posljedica Allahovog djelovanja. Da u suštini samo Hak Čele Dželaluhu djeluje i radi, da se sve dešava onako kako on hoće i kako on upravlja. Osoba koja ovo sa jekinom, potpunim uvjerenjem shvati i ostvari, doći će u stanje da bilo što se s njim dešava, bilo to dobro ili loše, bude s time zadovoljen. Šta god uzvišeni gospodar uradi s njime, on će biti s njime zadovoljen. Bilo to dobro, bilo zlo. Kako nam Ibn Fariz kaže: dragi moji prijatelji, vrijeme s vama učinilo dobro ili učinilo zlo. Dakle, vrijeme u kojem živite donijelo vam dobro ili donijelo vam zlo. Vi budete onakvi kako se od vas traži. Šta to znači? Ako vam vrijeme donese dobro, zahvaljujte uzvišenom Allahu. To se od vas traži tada. Ako vam vrijeme nanese neku štetu, desi vam se neka nezgoda ili nevolja, savurite. To se od vas traži u tom trenutku. Sejid Abdul Kadir Gilani kudi se siruhu u svojoj kaside i ajni ovako kaže u vezi ovoga: ako je bolest koju trpim došla od tebe, onda su bolovi koje imam za mene užitak i lezet. Opet, ako mi dadneš kakvu dobrotu sa svoje strane u kojoj mogu da uživam, pa to je od tvoje dobrote i prefinjenosti bilo. E, moj uzvišeni gospodaru, sa mnom ti uradi kako ti želiš i smatraš da treba biti. Bez sumnje, ja sam svom voljenom sultanu, svom voljenom gospodaru, potpuno ovisan od njega. Muhtaž sam svemu što on daje, pa šta god da ti odrediš, ja ću se tome pokoriti i okviriti u to. Na kraju da zaključimo. Ako rob na ove tri stvari obrati pažnju i ovo savlada sa jekinom, potpunim uvjerenjem, njegovo duhovno stanje u kojem će živjeti neprestano možemo zvati sretnim stanjem. Haovi koje prolazi, bili slatki ili gorki, za njega će biti laki. Ovaj jekin, ovako uvjerenje, je jedno od dijela srca. Ovako jedno srčano bogatstvo potražit ćemo kod osoba koje su ovo naslijedile od našeg pegambera sallallahu alejhi ve sellem, od njegovih pravih nasljednika koji su naslijedili i njegovo vanjsko znanje i po fikhu, dakle vanjskim propisima se vladaju, a i njegove unutrašnje haove. Ako se njima obratimo i poslužimo se receptima koje nam oni daju, imamo dobre izglede da ove duhovne dragulje usadimo i mi u svoja srca i da
počnemo živjeti srećnim životom i na ovom dunjavuku, a da tako nastavimo i na ahiretu. Da nam uzvišeni Allah dželešanu dadne da se okoristimo od ovih riječi i da sprovedemo i doživimo ove haove.